Ja sam Zlatko Liščević, imam 26 godina, igram zadnjeg veznog. Izuzetno mi je drago što sam došao u klub kao što je Radnički. Vidi se da je to jedan jako organizovan klub. Imamo sve uslove za rad i sve uslove imamo da obezbedimo taj cilj, kao što je preko predsjednik i trener, da ostanemo u ligi, pa kažem, nadam se da ćemo i do godine da sarađujemo i da ostvarujemo neke ciljeve koje će uprava da zacrta.